počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Konstitutivna sednica Skupštine opštine Stara Pazova biće održana sutra sa početkom u 10 časova. Pred novoizabranim odbornicima sa lista nedavno završenih lokalnih izbora biće 9 tačaka dnevnog reda. Najpre će se birati članovi verifikacionog odbora, zatim će se i razmatrati izveštaj istog. Treća tačka će se odnositi na donošenje odluke o potvrđivanju mandata odbornika, a odmah nakon toga će biti i izbor predsjednika Skupštine opštine, sekretara, zamenika predsjednika i zamenika sekretara. Pretposlednja tačka je izbor predsjednika opštine, zamenika predsjednika i članova opštinskog veća. Poslednja, 9. tačka podrazumeva izbor predsjednika i članova mandatno-administrativne komisije. Žandarm koji je povređen ispred Izraelske ambasade u Beogradu, Miloš Jevremović, izašao je iz bolnice. Dočekale su ga kolege u odredu žandarmerije u Beogradu i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Jevremović je prilikom dolaska u kasarnu prošao svečani špalir koji su napravile njegove kolege. Miloš Jevremović kaže da se osjeća dobro i zahvaljuje se svima na podršci koju je dobio tokom postoperativnog perioda. Njemu je ministar Dačić uručio plaketu za izuzetnu hrabrost i posvećenost policijskom poslu. Dačić je izjavio da je tokom akcije policije i BIA nakon napada obavljen razgovor sa više desetina lica, od kojih su neki i zadržani. Jevremović je zahvalio na podršci svojim kolegama Dačiću, kao i predsjedniku Aleksandru Vučiću, što su došli da ga obiđu u trenucima koji su bili teški za njega i njegovu porodicu. Dobro sam, kao što vidite, i mislim da su moje kolege zadovoljne mojim postupanjem i ministar, nadam se. Tako da idemo dalje i mogu da kažem da Srbija treba da bude ponosna na ljude kao što sam ja, rekao je on. Ministarka za brigu o porodici i demografiju Milica Đurđević-Stamenkovski izjavila je danas da resorno ministarstvo priprema izmene zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, kojima se predviđa uvećanje roditeljskog dodatka za prvo, drugo, treće i četvrto dete. Đurđević-Stamenkovski je rekla za Tanjug da će nakon stupanja na snagu izmena tog zakona roditeljski dodatak za prvo dete biti 500.000 dinara, za drugo 600.000 dinara i uz to jednokratna novčana pomoć od više od 130.000 dinara, dok predviđena sredstva za treće dete iznose više od 2,3 miliona dinara, a za četvrto više od 3 miliona dinara. Mislimo da je podizanje roditeljskog dodatka ohrabrujuće za sve roditelje, buduće majke i očeve i jedan vid našeg podsticaja da se porodice proširuju, rekla je ona. Krajem ove godine građanima Srbije bi trebalo da bude omogućena usluga elektronskog bolovanja, čime bi, kako ističu u NALED-u, pacijenti bili lišeni obaveze da kada su na bolovanju nose doznake poslodavcu, već bi doznake bile slate elektronskim putem. Ova usluga jedna je od onih na kojoj NALED radi zajedno sa Ministarstvom zdravlja. Ovaj sistem će zapravo omogućiti da se ceo proces bolovanja, koji je zaista jedna kompleksna procedura, podrazumeva nošenje dokumentacije i njihovu cirkulaciju kroz sistem, da se ubrza i pre svega ono što je cilj jeste da pacijentima olakša da oni ne moraju bolesni da nose ovu dokumentaciju poslodavcu, već će poslodavac automatski imati uvid u potrebne informacije. S druge strane, i Republički fond će također imati potreban pristup, objašnjava Isidora Šmigić, menadžerka za regulatornu reformu iz NALED-a. Koncertom pod nazivom To se voli, članovi folklorne grupe Oplenac iz australijskog Adelaida sinoć su u Staroj Pazovi pred punom pozorišnom salom pokazali da zaista vole, neguju i čuvaju srpsku tradiciju i kulturu daleko od svoje matične zemlje. Ovaj koncert predstavlja deo ovogodišnje turneje amatera iz daleke Australije po Srbiji. Od oko 270 članova koliko ima folklorna grupa, na ovom gostovanju je 50 članova svih generacija. Oni rade pod rukovodstvom umetničkog direktora i koreografa Aleksandra Brankovića rodom iz Vojke, dok pevačke grupe vodi etnomuzikolog Anna Nedeljković-Branković.
Čuvari narodne tradicije iz Južne Australije su se predstavili sa tri koreografije i pevačkim grupama, a u programu su nastupili i folklorni ansambli, pevačke grupe i orkestri iz opštine Stara Pazova, koja je poznata po multikulturalnosti i bogatstvu tradicije. Organizatori su bili Savez amatera i kulturno-umetničko društvo Branko Radičević, a ovim koncertom na najbolji način krunisan je završetak jedne uspešne sezone u ovoj sredini. Uskoro počinje Dečije kulturno leto u organizaciji Centra za kulturu, kada će se u svim mestima Staropazovačke opštine izvoditi pozorišne predstave na otvorenom za najmlađe sugrađane. Već u četvrtak 11. jula predstavu Mačak u čizmama moći će da pogledaju deca u Novim Banovcima od 18 časova, a istog dana od 20 časova i u Novoj Pazovi. 12. jula ista predstava će biti odigrana u 18 u Vojki i od 20 časova u Staroj Pazovi. Pored besplatnih predstava, za avgust i planirane su i projekcije dva dečija filma, također na otvorenom, o čemu će sugrađani biti blagovremeno obavešteni. Iz EPS-a najavljuju elektromontažne radove za sutra, 9. jul, kada će u Vojki u periodu od 8 do 11 časova bez struje ostati ulica Bogosava Grujina. Takođe u Vojki, ali od 11.30 do 14.30, struje neće biti u ulici Majur i Nikole Filipina od ulice Majur do brojeva 41 i 10. Tokom leta svaka krvna grupa važna je i svaka kap krvi je dobrodošla zbog stabilnih zaliha krvnih jedinica. Redovna letnja akcija dobrovoljnog davanja krvi u Novoj Pazovi biće realizovana u nedelju 14. jula od 8 do 13 časova. Lekari Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i volonteri Crvenog krsta Nova Pazova biće u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava. Važno je napomenuti da davanje krvi ima pozitivan efekt i na samog davaoca. Podstiče koštanu srž da proizvodi nove krvne ćelije, regeneriše organizam, utiče na poboljšanje raspoloženja, smanjuje nivo stresa, podmlađuje vaš organizam. Pomoćnik direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda Goran Mihajlović rekao je da je u izradi sistem kojim će građani putem SMS poruka biti obaveštavani o nepogodama i elementarnim katastrofama koje se očekuju u području u kome žive. Goran Mihajlović je rekao da je sistem za obaveštavanje o nepogodama zamišljen da radi slično kao sistem pronađime. Građani u području u kojem se očekuje određena vremenska nepogoda bit će obaveštavani jasno, kratko i precizno o pojavi koja se očekuje, vremenu kada se očekuje i u poruci dobit će i jedan link putem koga će moći da vide i detaljnije informacije, rekao je Mihajlović. Dodao je da se završetak celog projekta očekuje najkasnije do kraja godine. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, sredinom dana i posle podne uz izolovani razvoj oblačnosti, retka pojava kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom. Vetar slab pretežno severnih pravaca. Najniža temperatura od 15 do 23, a najviša od 33 do 37 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.